أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uzvišeni Allah dželešanuhu, sura Bekara 113. ajet kaže: وَقَالَتِ الْيَهُودُ لَيْسَتِ النَّصَارَى عَلَى شَيْءٍ وَقَالَتِ النَّصَارَى لَيْسَتِ الْيَهُودُ عَلَى شَيْءٍ وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ مِثْلَ قَوْلِهِمْ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. I govorili su, a možemo kazati da je ovo trajno stanje. Židovi kažu, kršćani nisu ništa. Nisu u pravu. Nemaju oni temelja. Mislili nasara alaše, nisu ni na čem. Vakaleti nasara lesetili jehudu alaše. A kršćani govore, židovi nisu ništa. Oni nemaju utemeljenja. Pripovjedam se nekad kada je Hazreti Ebu Jezid Bistami imao nakav dijalog, neku raspravu sa nekim kršćanskim patrijarhom. I između ostalih pitanja, on je njemu rekao: postavit ću ti pitanja, pa ako mi znaneš odgovoriti, ja ću primiti islam. I Neisum postavljao on njemu pitanje: šta je jedno, nema dvoje, šta je dvoje, nema troje, šta je troje, nema četvoro, Došao do pitanja: koji narod je slago pa će ući u džennet, koji ljudi su slagali, a ući će u džennet, i koji ljudi su rekli istinu, a ući će u džehennem. I Ebu Jezid je njega pustio, on je njemu ispostavio pitanja i dolazi odgovor, i između ostalog kaže njemu Ebu Jezid: ljudi koji su slagali, a ući će u džennet, su Jusufova braća, Jusuf alejhi salatu vesselam. Jer kaže, oni su rekli, onaj, pojeo ga je vuk. Kasnije su se pokajali i Allah dželešanuhu im oprostio njihove grehote, uće u džennet. A kaže, ljudi koji su rekli istinu, a uće u džehennem, jesu židovi i kršćani, kad kažu jedni drugima da nisu u pravu. Ta rasprava, ko je u pravu, ko nije u pravu. Vidite jednu situaciju. Je li Allah dželešanuhu objavio Tevrat? Jest. Je li Tevrat hak, istina? Jest. Jesu li oni koji su slijedili Tevrat kad je objavljen džennetlije? Jesu. Jesu li kasnije promijenili Tevrat? Jesu. Jesu čitali Tevrat? Nisu. Znači, zadržali su neke dijelove su promijenili i prilagodili ih i sebi i svojim čeifovima. I Allah dželešanu, pričali smo to, efetu minune vibadel kitavo tek furunel vibad. Zar ćete vjerovat dio knjige, a dio knjige nijekad? Takvim samo slijedi poniženje na ovom svijetu, a na onom svijetu vječna patnja. Jesu li kršćani dobili Injil? Jesu. Jesu li oni koji su ga slijedili kako je objavljen džennetlije? Jesu. Jesu li ga promijenili? Jesu. To su situacije. Imamo li mi pravo zanijekat u cijelosti današnju Bibliju i današnji Stari Zavjet? Ne imamo pravo. Mi ćemo kazati ono što je u skladu i što je Kur'an Azimušan potvrdio, to je hak, to je istina. Ono što nema u Kur'anu, što se ne može naći utemeljenja u Kur'anu, to nećemo prihvatiti. I završeno sjelo. Kaže Hazreti Omer, kad je pitao kako će se ponašati prema Tevratu, prema Inđilu, prema kazivanjima kršćana i židova, poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: ostanite neutralni. Možete kazati to nije istina, a ono bude, pa odoste u nevjeru. A možete kazati ja to je istina, a ono nije, pa opet odoste u stranu. Je li ovo ovako? Ne znam ja. Ako vi budete ispravili to što imate, onda ćete vi postati muslimani. Jer i u Tevratu, i u Zeburu, i u Inđilu, i u svim prijašnjim objavama
najavljen je poslanik alejhi salatu vesselam kao zadnji Allahov poslanik, najavljen je Kur'an kao zadnja Allahova dželešanuhu objava. I ko bude slijedio poslanika alejhi salatu vesselam i pokoravao se Kur'anu, dženetlija je, ko ne bude, nek se snalazi. Wahum yatluna al-kitab. Kaže Allah dželešanuhu, to što oni tako govore jedni drugim, neka im je na sramotu, ali se čudi da oni to, da oni to kazuju, a uče knjigu. Čitali su i Tevrat i Inđil. I jasno im je ko dan dancati šta je istina. Kedanike kale ladina la ja'lamune misle kauli. Tako, kaže, su isto govorili oni koji ne znaju. Pojam la ja'lamun nisu sjeli da nauči. Ne žele da prihvate znanje. Nisu sami skontali la ja'kilun. Ali neće ni da nauči od onih koji jesu. To su la ja'lamun. I to je gore od džahila. Džahil ne zna nešto, ali hoće da nauči. A ovo la ja'lem, on ne zna i neće da nauči. Ne zna i neće da nauči. On ima problem. Odbija istinu. Mada se džahil upotrebljava i u značenju nekog ko je osoran, nekog ko je tvrdog srca, ko iz inata odbija da prihvati bilo šta druga, bilo kakav drugačiji stav. Imamo tamo u suri Furkan وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Oni, Allahovi, svemilosno, robovi su oni koji po dunjaluku neprimjetno hodaju, a kad im se obrate džahili, oni u psihologiji su to idioti. Kreten je još gori, ali idiot. Kad im se idioti obrate, oni im samo kažu sela. Ko je idiot? Ko je džahil? Ko je neznalica? Koji vlada površno informacijama. Ima samo jedan dio. Al toga se drži ko pjan plota. I ko pjan tarabe. I ne bi on odustao od toga nipošto. Inatan je. E on kad naleti na takve, oni njemu samo kažu selam alejk. Haj ti sebi, ja ću sebi. Nemam ja šta s tobom pričat. Ne dorastu si. Ne narastu si. Nisi skonto stvar uopšte. To ti je ko neko ode u školu i iz fizike nauči formulu gravitacije, a onda počne govoriti o letu na mjesec, o ne znam nija atomskoj fizici. Čekaj ba čujo, de polako. Znaš ti šta je gravitacija uopšte? To što si ti naučio formulu, to je vaška. Ali znaš li ti šta je to? Ali on je spreman da se raspravlja u nedogled, vrteći se stalno oko jednog te istog, bez obzira koliko mu ti dokaza isto. To su džahili. I njima treba kazati selam ali. Nemam ja šta s tobom. Ako hoćemo da imamo osobinu ovih koje Allah dželešanuhu kaže da su robovi svemilosti. Mi smo svjedoci toga danas koliko hoćete. Svi bi da nešto popravljaju, a svoj posao ne rade kako treba. A svi bi da popravljaju. Jako mnogo insana hoće da budu hođe. Oni znaju kako treba biti hođe. Ne ga u džami nikako. Ne zna Kur'ana učiti. Niti hoće da nauči učiti u Kur'an. Ali on bi da popravlja.
On bi da kazuje kako treba biti pravo hoće. Ne zna šta je hadis. Ne zna razliku između hadisa i Kur'ana. Ne zna. Ne zna šta je šerijat. Niti hoće da nauči. To su džahir. Pusti ga. Neki li on sam sebi, ti ili sam sebi. Kažem, ovo, tako govori ko što govore židovi i kršćani, govore i oni koji ne znaju prije njih. I oni su govorili za židove, nemaju oni. Šta? Kakva nova vjera? Šta to Allah Dželešanuhu objavljuje što mi ne imamo? Mi smo naši djedovi ovako radi. Pa čekaj, Allah Dželešanuhu objavio. Nema šta Allah Dželešanuhu objavljivanje. Ja to nisam čuo u životu, ne mere biti tako. Insan, vjeruješ ti u Allah Dželešanu? Kaj vjerujem? Dobro. Allah Dželešanu rekao ovako. Ti naopako tumačiš Kur'an. Dobro, de, eto, nađi bilo koji prijevod pa pročita. Eto, ja naopako. De, ti nađi prijevod. Nije to dobro prevedeno. Pa de, kako bi trebalo prevesti? Ne znam ja arapski. Pa kako onda možeš govoriti da nije dobro prevedeno? To su džahili. Ne treba s njima raspravljati. On je sebi zacrtao jednu stvar. To su oni grubi neznalci. Kako Gazalija dijeli ljude, kaže, imaju oni koji znaju i znaju da znaju. Slijedite ih. Imaju oni koji znaju, ali ne znaju da znaju. Oni su kao uspavani, probudite ih. Imaju oni koji ne znaju i znaju da ne znaju. Kaže, to su vam otvorene ploče, čiste ploče, naučite ih. Oni hoće da se nauči. Imaju oni koji ne znaju, ali misli da znaju. To su ahmaci, to su hadari, to su idioti, kreteni, bješte od njih. Bješte od njih. On ne zna, ali misli da zna. Jer onaj ko nešta zna, on nikad za sebe neće reći da zna. O, kaže, jedne prilike ima Ebu Jusuf, popeo se na čurs, minberu, našta je, ne znam nija, i vazio ljudima. I nješta ga pitao neko iz publike. I on rekao, ne zna. Haj, toliko se popeo, a vi ćeš da ne znaš, kakav si ti kadija, kakav si ti učenjak. Ako ne znaš, moraš znati. Kaže on, ja sam se popeo do onde dokle znam. Kad bi se penio onoliko koliko ne znam, do neba bi se popeo. Znanje je kod Allaha Dželešanuhu apsolutno. Mi imamo pravo ne znati. Nema veze što nosimo Ahmediju. Imamo pravo ne znati. Mi nosimo Ahmediju onoliko koliko znamo. A ono što ne znamo, uha, do neba bi čalma pripjela. I nije sramota kazat ne znam. Pogledat ću, raspitat ću se. Možda je meni lakše naći odgovor nego tebi. Hajde, eto, poznajem nekakvi ljudi koji znaju više. Koji imaju više iskustva, pa upitat ću ih. Pa će mi oni objasniti, pa ću ja znati. Pa ću ja onda moći nekom drugom to rastumačiti. Fallahu jahkumu bejnahum. Pa zaista će Allah Dželešanu među njima presuditi. Fima kanu fihi jahtalifun. Oko onog oko čega su se oni razilazili. Gdje su se svađali. Što im nije bilo jasno. Ali, nekad sam spomenuo, i opet hoću spomenuti, kad učimo Kur'an, kad čitamo prijevod Kur'ana, kad nam neko tumači Kur'an, uzimajmo pouku iza sebe. Ovo što Allah Dželešanu govori o čifutima, što govori o kršćanima, što govori o mušicima, ništa nije bez veze.
ili nas upozorava kakvi su oni, pa da ih se čuvamo, ili nas upozorava na njihove postupke, pa da ih ne ponavljamo, da ne budemo ko oni. To što imamo muslimanska imena, a ponašamo se ko Židovi, ne znači da onaj nismo i mi koji oni. U suri Maidi, Allah Đelešanu kaže, ja jale dina amanu na tatahidu li Jehuda van nasara eulija, ba'duhum eulija u ba'du. Omen je tevallahu minkum, fe innehu minhum. Vjernici, nemojte uzimati Židove i kršćane za prisne prijatelje. Oni su međusobno prijatelji jedni drugim, prisni prijatelji. Oni šuruju, oni su stalno bir. Ko od vas uzme njih za prisne prijatelje, njihov je, on je od njih, to Allah Želešanu kaže. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, men tešebehe bi kaumin fehu minhum. Ko oponaša jedan narod, jednu frku, on je od njih, njihov je. I mi se tako ponašamo. Pa kupujemo dresove, šalove, majice, kape u određenoj boji, da bi mi pokazali da smo u toj stranci, da smo u toj grupi navijača, da smo. Mi hoćemo da budemo s njima. I onda nosimo ta nekakva obilježja. Oponašamo ih. Zbog čega je izbjegavanje sumnjivog društva? Da te ne bi ljudi etiketirali, da ti ne bi metnili da si isti koji oni. Zbog toga je. I onda traži sebi. Kaže, neka krpa traži zakrpu. Traži sebi slične. Ne možeš ti govoriti da si jedan, a svojim ponašanjem, druženjem i svim ostalim pokazivati nešto drugo. Neće ti niko vjerovati. Allah Dželešanuhu će presuditi na kijametskom danu šta će vi s njima. I nije to naša briga. Allah Dželešanuhu će i nama presuditi na kijametskom danu ono oko čega smo se razilazili. On nam kaže, držte se Kur'ana, mi se držimo svoje pameti. Pokušava čovjek objasniti propis. Šta je Allah Dželešanu rekao? Šta je rekao Muhammed alejhi salatu vesselam? Kakav je stav šerijata po tom pitanju? Nemaš ti meni šta pričati. Ja ovako od kako sam se rodio. Nisam ja to nikad čuo. Ojati argumenta, majko, draga. Šta ako nisi čuo? Jel to znači da nema? Ti si sve saznao na svijetu što ima. Ti si pametan. Nisam ja to čuo. Šta ako nisi čuo? Čudni. I nauči. To ti ako nisi čuo ne postoji. Niti more biti tako. To nije argument nikakav. To je van pameti. Da, bježaj, to ti izjava. Čuj, ja nisam čuo. Kada Allah Dželešanu dalje? Omen azlemu min men mena mesađid Allah en yuzkere fi hesmuhu vasa'a fi harabiha. Ko je veći zulumčar od onog ko spriječava od džamija, odgoni od džamija, da bi se u njima spominjalo njegovo ime. I kaže, nastoji da ih poruši, da ih isprazni. Ima lahko mi, kažemo za nekog da spada u ovu kategoriju. Ne želeći da gledamo ni zašto je, ni kako je, ni o kome se radi.
I opet neću kazati, nego razmislimo. A razmislimo kad kažemo i kad nekom hoćemo prišiti tiketu da on ne da u džamiju. Razmislimo jesmo li u pravu. Olahko prišiti čovjeku na leđa da on ne da u džamiju. Golemo je. Golemo je. Ali mi iz svog neznanja to olahko, olahko nekom prišijemo. Nisu. Nisu. Allah Dželešanu hoće presuditi. Ali gledajmo kad učimo Kur'an, kad čitamo prijevod Kur'ana, pogledajmo i ajet ispred i ajet iza. O čemu se radi? I kaže, nastoje na različite načine da ih poruši, da ih isprazne, da ih učini beživotni. Ko je veći zulumčar od toga? Jer džamije treba da budu žive, treba da budu aktivne, treba da se u njima stalno nešto vrti. A kako smo se mi vezali za naše džamije? Ne govorimo o nama hođa. Hođa po profesiji. Mora biti u džami. Bilo mu drago, bilo mu krivo, bilo mu mrsko. On mora u džami. Jer odatle hrani svoju djecu. To mu je plata. Odatle on sebe hrani, hrani svoju čeljad. I on mora to obavljati ako hoće da mu plata bude halal. On mora biti u džami. Koje su aktivnosti naših džematlija da bi održavali džami? Da dođe od bajrama do bajrama ili od petka do petka. Da dođe na džumu i on drži džami. Na ostalim vaktovima, hajba, ne mora se ići u džami. Gdje tu gradnja života džami. A da ne govorimo o ostalim aktivnostima. Ne znam, hoću da naučim, hoću da pitam, hoću da sam u džami. Kad god imam slobodnu vaktu, eto na u džami. Hoću da u džami bude moje savjetovalište. Hoću da u džami bude moj dogovor. Hoću da u džami bude moje opuštanje. Pitanje da li mi održavamo džamiju ili rušimo džamiju, praznimo džamiju. To je pitanje. Allah Dželešanu kaže, ko su veći zulumčari? Ulaike ma kane lehum en jedhuluha illa haifin. Takvi nemaju pravo da ulaze u džamiju, osim bojeći se, sa strahom. Što sa strahom? Možda je i to razlog. Kad mene je strah otići u džamiju, u Allahu, u Dželešanovu kuću, bit gost najplemenitije, najbolje. Bit gost kod Allaha Dželešanovu, njega je strah. Što ga je strah? Pa on hoće da džamija bude prazna. Zato ga je strah. Da li on hoće da je njemu drago doći u Allahu Dželešanovu kuću i biti Allahu Dželešanovu gost? Njega ne bi bilo strah ući u džamiju. Jer dolazi Allahu Dželešanovu u gosti. Nekom ko je najbolji. Ali jok, doći u džamiju i govorit za Titu da je najbolji čovjek koji je ikad po dunjalku hodao, a preskočit Muhammed alejhi salatu vesselam, preskočit rest od Allahu i Dželešanu poslanika i vjerovjesnika, njih 124.000,
i govoriti za nekog Titu da je najbolji čovjek koji je hodao po dunjaluku. Wow. I očekivati da ti bude komotno u džami. Allahu Dželešanuhu prkositi. U njegovoj kući. Ne spominjati njegovog imena. Govor kakva je fudbalska utakmica. Pa dajte ba ljudi. Da malo zapitajmo se kako se mi ponašamo u džami. Znamo se mi ponašati u džami. Kako treba ući u džami. O kome treba pričati u džami. Postavimo mi sebi to pitanje ikad. Kakvi političari, baba, oni su bez veze. Bez veze s političari. Ješći da Allah Dželešanuhu ojača tvoje vjerovanje. Da te Allah Dželešanuhu ojača na pravom putu. U džami pogotovo, došao si kod Allah Dželešanuhu u goste. Njemu se obraćaj. Najbolji je domaćin. Najjači je domaćin. Allah Dželešanuhu. Najbogatiji je. Najplemenitiji. Ako ćeš iskati išći od njega. Hoće da popraviš stanje. Popravi sebe. De nastoj. Pa eto, ne merem svaki dan se popravljati. Ali de potrudit se da makar svaki mjesec budem bolji nego što sam bio prethodni. Da sam nešto više uradio. Nešto sam kvalitetnije odradio. Mi se ne trudimo da budemo bolji. Ili da ostanemo isti, ili ne do Allah budemo još gori. Mi na takav način se ponaša. He, otkad nisam. Nešto. Što je dobro. Otkad nisam knjige pročitu, na primjer. Pročitati knjigu je dobra stvar. Ne mereš se faliti otkad ja to nisam. Nego kažeš, potrudio sam se. Prošle godine sam, ne znam, čitao po stranci otprilike dnevno. Ove godine mi se popravio prosjek, sad čitam list. Mašala, popravio si se. Lanjske godine nisam znao nikako Kur'ana učiti. Ove godine mašala, učim svaki dan po jednu stranicu. Lanjske godine, klanjao sam samo bajrame. Ove godine sam počeo, eto nije me ni jedna džuma ostala. Alhamdulillah. Popravio se. Popravio se. Nisam, ne pamtim kad sam komšiji otišao. Ali evo, ove godine sam obišao sam svoj komšiluk. Ne znam, nisam govorio sa 10 insana. Ove godine imam samo jednog čovjeka kojeg ne pričam sa njim. Ne kontaktira. Hajmo tako se popravljati. Hajmo se popravljati na taj način. Nisam sa svojom djecom, ne znam kad sam zadnji put sjeo, ali evo sebi sam stavio u zadatak, jednom mjesečno imamo porodični sastanak, gdje svako ima pravo svašta kazati. Sve što mu je na srcu neki izbroj. Vidjet ćete promjena. Probajte, pa ćete vidjeti koje su to promjene sve. Ne su. Lehum fid dunja hiz. Oni na dunjaluku imaju poniženje. Lehum fil ahireti azabun azim. A na ahiretu imaju žestoku, golemu, pa kaznu. Ovi vaki, koji čine zulum, ne dajući u džamiju. E, nemoj ti ići u džamiju. Evo, od onog hođe se nema šta čuti. Nemoj, poznaš ko je sve u džamiji? Ja, bajgi nakije, hađe, ma ništa ne valje. Nemoj ići u džamiju. Češ to govoriti? Ne dat čovjeku da ode Allahu Dželešanuhu u goste.
Allah Dželešanu kaže, takvim je poniženje na Dunjaluku. I čeka i golema kazna. Volillahi al-mashriqu wal-maghrib. Allah Dželešanu pripada i istok i zapad. Allah Dželešanu pripada sve. Ali zašto istok i zapad? Zato što mi obično tu određujemo. Istok nam je ono odakle sunce izlazi, zapad je tam gdje zalazi i to nam je otprilike najčešća golema pojava. I Allah Dželešanu nam onda kaže sve što je obasjano od istoka do zapada, sve moje. Tu spada i jug, i sjeveroistok, i sjeverozapad. Šta mislite, ima sjevero-jug? Jugoistok i jugozapad, sve Allahu Dželešanu mu pripada. Sve njegov. I izvan onoga što mi moramo vidjeti. I izvan onoga što mi moramo pojmiti. I ono što je izvan naše pameti. I to je Allahu Dželešanu. Što mi nismo vidjeli, što ne moramo skontakt. I to je Allahu Dželešanu. Time upravlja. Fe'enema tuvelu fe'seme vađmulu. Gdje god da se okrenete, Allahovo je biće, Allahov je zat, Allahovo je lice. Inna Allahe vas i onani. Zaista Allah Dželešanuhu sve pokriva, neizmjerno je i sveznajući. Ovo već mora znači zadovoljstvo, mora značiti biće, može značiti lice, more značiti. Ali obično je Allahovo je, Allahova je strana, Allahovo je zadovoljstvo. Gdje god da se okreniš, traži Allaha Đalešanu. Ima ljudi ba koji u haremu Ćabe traže pravac kibli. Oni su normalni. Naravno, niješ leđa okretat će agu. Ali, gdje okreni se srcem Allahu Dželešanu? Nebitno je na koju se stranu okrenu. Ima, ušao si u džami. Ima okrenut pravac. Kud se treba okrenuti kad se hoće klanjati. Prema kibli se okrenuti. Uvjet za namaz je prema kibli se okrenuti. Šta je tvoja kibla? Ako ti je kibla Ćaba, fulio si. Ako ti je kibla Allah Dželešanu, potrefio si. Jer njega ne mereš promašt nikako. Gdje god da se okreniš, ne mereš promašt Allah Dželešanu. Ako se srcem njemu okrenu. Ako ti ciljaš formu, ciljaš, evako treba stat na namazu. Dobro. Ja. A mora li se klanjati namaz sjedeći? Ne mene. Onda ti imaš problem, Jara. Ti imaš problem. Ako si, ja moram se upraviti prema kibli. Tačno. I ne znaš gdje je kibla. Ne znaš 100%. Ja imam mobitel, ima GPS, ima ovo, ima ono. Sve stoji. I opet ne mere uboć tu boću. Ne mere, kaže, najsavremeniji ima odstupanje do 5 metara. Najprecizniji. Ne mere ga uganjati. Ne mere u bobu. Možda je u tome, ne znam. Ali možda u tome Allahu Dželešanuhu, hikmet, mudrost. Da se mi ne svađamo oko toga. Da ne moj biti sjepidlaka. Nemoj na 16. lako sjeći. Ako Allah Dželešanu reku, okreni se prema kibli. Okreni se prema kibli. Pravac kibli je tam. I ideš tam. I u tom pravcu je Ćaba. Je li 10 metara lijevo? Je li 3 centa desno? Nebitna stvar. U tom pravcu je. U tom pravcu je Ćaba. Hej, mi smo 5000 km daleko.
I u tom pravcu je. Što lomit leđa da bude ucenat? Ne mere. Allahova, kada je poslanik, Allahova vjera je čvrsta, postojana. Nemojte zatezat, slomit će vam leđa. Slomit će vam leđa. U smislu, zavadit ćemo se, okrenit ćemo se, počet ćemo se baviti nečim što Allah Dželešanu nije zadovoljan. On hoće da mi budemo braća, mi se svađamo. Mi nećemo da halalimo jedan drugom. Što? Zbog toga što? A ja mislim da mora se ovako. Jel ostavljena komocija? Allah Dželešanu kaže fe ejnema tuvelu fe seme vađhullah. Allahovo je sve i istok i zapad. Zemlja okrugla. Gdje god se okreniš, na koncu, doće do čavi. Kako god se okreniš. Evo ima duži, ima kraći put. Ali gdje ti svojim okretanjem u namazu, gdje šćedni Allaha, nemoj čavu. Gdje Allaha šćedni. Biće ti posle toga, hej, ja sam se okrenuo Allahu Dželešanu. Jesi me briga kud se ovaj, kud se onaj okrenuo. Kazali su, ovako je pravac. Allahu Ekber. Ja rabi, drugi su odredili taj pravac, idem u tom pravcu. Jer ti nisi strogo mi odredio da mora biti pa skroz. Šatrel mesđidil haram. Pravca mesđidil haram. Čavi. U pravcu čavi vam je kibla za namaz. Vašim tijelima. Tijelo nek se okrene u pravcu čavi. Srce nek se okrene meni. Allah Dželešanu. Srce nek se meni okrene. Tijelo nek ide u pravcu čavi. I u Mekki si, vidiš čavu, obavezan se okrenuti prema njoj. Moraš se prema čavi okrenuti. I zašao si izvan harema Mekki, ne vidiš čavu, ne znaš gdje. Tamo mi u Mekki sad, koliki su harem napravili, ne mere se vidjeti čava. Ne vidi si. Kud se ljudi okreću? Okreću se prema haremu. Izašao si izvan Saudijske Arabije. Kuš sad se okrenuti? Okrećeš se prema Mekki. Jer ne mereš u Bosnu čavu. Ne vidiš je. Na drugom si kontinentu. Kud ćeš sad? Okreni se prema Saudiji. Tam je čava. Ne znam ja gdje u Bogu, ali tam je. Na to je strana. A kalu tahadallahu valeda. Kaže, uzeo je Allah Dželešanu u sebi sina. Uzeo je sebi dijete. Tako govori. Subhane. Slavljen nekaj. Nek je čisto od bilo kakve mahanje. Uzvišen je Allah Dželešanu. Molim vas. Lijepo. Šta će Allah Dželešanu u dijete? Što će? Pitanje. I koja to žena more biti dostojna da Allah Dželešanu ima sa njom dijete? Van pameti. Van pameti. Nekad sam spominjao, čini mi se. Amerikanci, kaže, besposlen pop i jariće krsti. Amerikanci, eto, počeli budalasan, hoće oni na nje nešta, oni hoće. Ja. Izmišljeni lik kojim su dali ime Superman.
došlo snage planete, pa on, eto, u odnosu na stanovnike zemlje, on je super. On je iznad njih svim. I onda sjeli od ti fizičari, valjda u vrijeme pauze, pa ne znaju šta će drugo raditi. I oni su skontali da Superman nikako nije mogao imati dijete sa zemaljskom ženom. Ne mere. Njezna maternica nije građena da bi mogla to. Jer kaže, njegovo bi izbacivanje sjemena iz sebe bilo takvom brzinom da bi ubilo ženu. Jer on je super. On je super. Allahu Đelešanuhu, pazite, Allah Đelešanuhu nije izmišljen. Allah Đelešanuhu je veći, bolji, kvalitetniji, nema mahane, Allah je apsolutan. Allah je apsolutan. Ništa ne mere bez njega. I Allah Đelešanuhu pripisuju dijete. Sami istin bio. Jedan Superman ne mere ima dijete, a Allah Đelešanuhu mora ima. Nisu normalni. Kogod Allah Đelešanuhu pripisuje neku od ljudskih osobina, nije normalan. Allah Đelešanuhu kaže, lejse ke mislihi šej. Nije da mu ništa nije nalik. Nek ne mere ništa ni posluži da bude urnek s kojim bi se uporedio Allah Đelešanuhu. Ne mere. Ne postoji. Nismo vidjeli Allaha Đelešanu. Osjećamo ga u srcu, vjerujemo u njega. Ali s čim da ga uporedim? S čim? Kad je on apsolutni. A ja nemam pojma šta je apsolutno. Ja ne znam šta znači nešto bez početka i nešto bez kraja. Ja to ne znam šta znači. Niti more moj mozak razumjeti. Ljudski um to ne mere skontati. Šta je... Pa, jel vi vidite da ljudski um ne zna šta drugo da radi, pa je povalio osmicu na leđa da bi kazao beskonačno. Osmicu savio i to je ko nekako eternity. Nješta, bez kraja. Beskonačno. Nema kraja. Od ta petlja kad se stavi, ko biva nemere, što god smo mi probali, u nas samo vrti se. I spetljalo nam pamet i mi smo to povalili dol, oborili na leđa. Predajemo se. E to je vječnost. Predajem se. Nemerem dalje. Moja pamet to nemere skontat. Ja sam lego, predao se. I ne mere se sa Allahom Đelešanuhu porediti ništa. A pogotovo mu se ne mere pripisivati neke ljudske osobine. Da Allah Đelešanuhu zaborava, subhanallah. Da Allah ima djecu, ženu. Allahu ekber. Gdje ćeš tako nešto pomisliti? A kamol pričati o to? Bel lehu ma fise mavati val art. Da pače. Njegovo je sve i na nebesima i na zemlji. Kullu lehu kanitu. Sve se njemu pokorava. Kaj ja ga ne slušam? Ali ćeš umrijeti kad on hoće. Niješ ti umrijeti kad ti hoćeš. Walt Disney, onaj što je crtanje napravio. Naj židom. On hoće da se sa Allahom Đelešanuhu svađa. Pa ćete moje tijelo ćete zamrznuti. Moju krv. Pa ako se nekad medicina toliko razvije, vi ćete to odmrznuti, pa ću ja živjeti. Paprika stari. Što si živio, živio. Što je tvoje na fake bilo i ti pokusio, pokusio si. A da ćeš oživiti ponove sanja. Jer si dosta platio, valjalo je izvući krv pa ubaciti tamo nekakve ledene kristale, ovo ono. Možda su ga do sad i zakopali. On je plaćio, pare su legle na račun, a s tobom šta god, ku onom vicu, kad je nakav švabo došao u Bosnu kod nas, pa tražio onaj
tražio svog djeda što je poginuo u Drugom svjetskom ratu, pa naleti na jednog našeg. Kaj znam ja gdje, pričao je meni moj djed, ja znam gdje, pa gdje je evo ovdje. Iskopaju kosti u vreću, čovjek dadne nekih 35-40 hiljada eura, vreću na rame i drago mu što je našao svog djeda što je poginuo u ratu na području Bosne. Komšija kaže, pošto iskopa kosti svog amidži, ma kaže, uvijek je ćeo da bude u Njemačkoj, pa evo kaže, švalo ga odnio. A meni dobro došlo. Ja i ovo ljudi se zavaravaju, hej, da mogu živit vječno, ne mere. Ne mere, nije ti građa takva. Imaš svoj rok trajanja. Određeno. Mi napravimo nekakav kolač i onda gore tiketu rok trajanja dotle. Što? Što se kvari roba? Zato što je tako. E, i mi imamo svoj rok trajanja. I Azrael prođe i ona ima bar kod. Ima, prislone na tebe, ona njemu pisne, sad mu je istekao rok trajanja. Izvadi dušu. Karikira. Ali to što mi ne vidimo koliko je čiji rok, ne znači da Azrael ne vidi. I njegovi meleki koji vade duši. Molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da nas oslobodi ružnih misli, da nam pojača naše vjerovanje, očuva nas na siratim ustekimu, usmrti kao vjernike, da nam u mezaru društvo budu naša dobra djela i da nam prve riječi nakon što ustanemo iz mezara budu la ilaha illallah Muhammedu Resulullah, da nas poslanik alejhi salatu vesselam okupi pod svoj bajrak, a da Allah Dželešanuhu bude zadovoljan nama i mi njime. Amin. Kulu kauli hada, wa astaghfirullaha li wa lakum.